Počinjemo od Stani, ona igra prva i stavlja... Čekaj, samo da vidim šta je levo, šta je desno. Ovo je levo. Ne znam šta je levo, šta je desno. Ajde da igramo igru tu. Ajde vas dvoje da siđete pa da krenete... Ne, ja mislim da se počinje ovako. Jeste stali? Da, ovako se počinje. Stanija počinje desna noga na zeleno. Dobro. Ajmo dalje. Ognjene, leva noga na žuto. Stanija, desna noga na plavo. Opa. Ognjena, leva ruka crveno. E, sačuvaj Bože. Stanija, desna noga žuto. Ovako. Tako je. Ognjena, desna ruka crveno. Stanija, leva ruka zeleno. Upsi. Ovako. To je to. Ognjene. Da. Leva ruka, žuto. Stanija. Što se lepo... Desna noga, zeleno. Desna noga, zeleno. Što je Stanija lepo sredila nokte na nogama, svaka čast. Hvala, hvala. Ognjene. Bolje da ja ne skidam. Da. Idemo, leva noga, zeleno. Ti hoćeš se ja raščerečim, ajde. Stanija. Leva noga, žuto. Ok. Ognjene. Da. Idemo, leva ruka, opet žuto. Ok. Ok. Stanija. Idemo, leva noga, plavo. Ovako. Tako je. Ognjene. Da. Leva noga, plavo. Krize mi čarap. Za malo, ali za malo. Stanija. Gips. Idemo, leva noga crveno. Pazi, drži se, drži se. Svaka čast, a se rastegla. Desna ruka, zeleno. Ja moram ovako. Dobro. Stanija, leva ruka, žuto. Ovako. A širinjoj, desna ruka, slobodna. Kako ti hoćeš. Da. Ognjene. Da. Idemo, desna noga, crveno. Stanija, desna ruka, zeleno. Dobro. Ognjene. Leva noga, zeleno. E, nema šanse. Žao mi je, leva noga, zeleno. Bravo. Vidiš da imam. To je to. Može, može. Idemo još, idemo još. Stanija. Da. Leva noga, žuto. Zovi hirurga, gotovo je. Ja sam gotov, evo. Ozbiljno ste se uplali, pazi. Ognjene. Da. Desna noga, plavo. Stanija. Da. Leva noga. Dobro. Jao. Jao, gotovo, još malo, mora pazi. Ognjene. Da. Leva ruka, plavo. O, bravo, Ognjene. O, bori se, bori se. Stanija. Ajmo... Gotovo je. Desna ruka žuto. Možda malo brže, brže čitaš. Ne čitam, ovo je freestyle, molim te. Ognjene, ajmo... Gotovo. Desnom nogom zeleno. Drži se, to. Bravo, Ognjene, bravo. Sunce ti krvi. Stanija, ajmo leva ruka plavo. Ognjene. Da. Leva ruka zeleno. Pa. Pa ne ande. Ajmo. Ne su. Stanija, desna ruka plavo. Isto plavo. Dobro. Dobro. Ja. Ajmo, Ognjene. Da. Ajmo, desna ruka crveno. Ej, brate, rođen. Brate. To. Stanija, desna noga žuto. Dobro. Pazi da mu ne slomiš nos. Idemo, Ognjene. Ima kraja ovaj. Nema. Desna ruka žuto. Bravo. Da vidimo ko će još da se drži. Ajde, Stanija. Leva noga zeleno. Leva noga zeleno. Kako si sad? Uspela? Drži se, drži se. Pazi, dobri se, baš ti izdrživiš. Ognjene. Hvala ti za ovo. Desna noga. Da. Crveno. Stanija, leva noga. Zeleno. Ček, šta mi je leva noga?
Čekaj, leva mi je na zelenom. Tako je. Prebacija na drugo neko zeleno, ne može ostati na istom. To! Okej? To! To je to. Ognjene. Da. Leva noga crveno. Ovo je moj pad. Bravo, Sanija. Čestitam. Pomozi mu da ustane. Molim te mu pomozi da ustane. Hvala ti. Čestitam, baci peti. Tebi sve čestitke. Bravo, ljudi. Kako si uvalila ovo života ti? Kako sam mogla crvenog u nas? Sad vidiš da si u kondici. A gde sam u kondici još? Pazi, odličan si bio. Znači, kako sam se nadala, dobro si se držao. Ali, devojka u treningu, šta da ti kažem? Stanija, više sreće u sledećem izvlačenju. Takva je tura bila danas. Svaka čast. Trudio si se. Hoćemo Stanji dati sad poklon. Naravno. Ajde, molim se, Stanija. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu. I kliknite subscribe.